Srbija je najvažniji, najveći investitor u Srpskoj, rečeno je na forumu o privrednoj saradnji Republike Srpske i Srbije u Banja Luci. Dugogodišnja saradnja potvrđena je potpisivanjem memoranduma o saradnji republičkih agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća i sporazuma o saradnji Olimpijskog centra Jahorina i preduzeća Skijališta Srbije. Forum je okupio 200 privrednika iz Republike Srpske, Srbije i Bugarske. Potpisani sporazum najviše će obradovati ljubitelje zimskih sportova. Određene pogodnosti privući će korisnike ski pasa sa obje strane Drine. Oni koji budu rezervisali svoje staze moći će da skeju i u Srbiji i na olimpijskoj ljepotici u Srpskoj. Skijaši koji su kupili kartu sezonsku u Olimpijskom centru Jahorina moći da skeju u skijalištima Srbije vezano dva dana, znači to je Zlatibor, Kopaonik i Stara planina. Ono što smo skijašima omogućili je da kupovinom sezonskog ski pasa u Srbiji mogu da skijaju u Olimpijskom centru Jahorina tri povezana dana. Da se saradnja samo poboljšava dokazuje to što Ministarstvo trgovine i turizma Republike Srpske radi na još dva projekta. Potpisivanju sporazumu sa turističkom organizacijom Zlatibora i sa Banjom Koviljačom. Da ćemo u zimskom periodu imati svi oni koji žele da koriste usluge Banje Koviljača iz Republike Srpske također imati popust i sad čekamo samo da vlada Srbije, odnosno Ministarstvo zdravlja, da pozitivno mišljenje na ugovor koji smo poslali. Srbija je najveći investitor u Republiku Srpsku, a zajedničkim razvojem malih i srednjih preduzeća stvorila bi se mogućnost za izlazak na treća tržišta. To je danas zvanično potpisivanje memoranduma. O jačanju privredne saradnje između Srpske i Srbije ministar industrije, energetike i rudarstva razgovarao je sa državnim sekretarom u Ministarstvu privrede Srbije Milošem Petrovićem. A treba imati u vidu da je najveći dio naših privrednih aktivnosti u Republici Srpskoj upravo ostvaren ili se ostvaruje kroz mala i srednja preduzeća i da to u osnovi čini najveći doprinos stvaranju bruto domaćeg proizvoda. Mi zapravo faktički započeli već našu saradnju, učešće na nekim zajedničkim projektima. Naredni korak resornog ministarstva jeste potpisivanje sporazuma sa banjama Slovenije kako bi na taj način izašli na evropsko tržište.